Zavičajno izdavaštvo i stvaralaštvo osnovna je delatnost Ustanove kulture Koraci iz Kragujevca. Direktorka Mirjana Milenković kaže da prvi put učestvuju na salonu knjige i grafike u Pirotu i da su prezadovoljni gostoprimstvom. Piroćancima predstavljaju svoje izdanja. Grad Kragujevac je pokrovitelj našeg izdavaštva. Baš sada je javni konkurs otvoren 29. februara u našoj kući. Lokalni stvaraoci i lokalni autori prijavljuju se na naš konkurs. Dakle, potičemo to lokalno zavičajno izdavaštvo, ali naš plan je da u narednom periodu uvedemo i neke nove publikacije i da sa možda nekim poznatijim imenima iz oblasti književnosti potpišemo ugovore, ne bili na taj način adekvatno ispromovisali naše lokalne autore i stvaraoce. Stručni ljudi, doktori književnosti su u komisiji i u uređivačkom timu Ustanove kulture Koraci. Oni biraju rukopise koji će biti objavljeni, kaže Milenkovićeva. Pokrivaju razne žanrove. Dečja poezija, dečje priče, romani, generalno poezija, romani, beletristika, monografije, fotomonografije, stručne monografije. Dakle, imamo apsolutno pokrivene sve žanrove, a trudimo se da prevaziđemo lokal, da cijela država, cijel region. U narednom periodu je plan da se osvrnemo i ka regionu, obazirajući se, odnosno osvrćući se ka srpskom govornom području. U planu je prevod izdanja nagrađivanih autora na neke od svetskih jezika. Krajem prošle godine realizovali smo u saradnji sa drugim ustanovama kultura grada Kragujevca, konkretno sa Knjaževsko-srpskim teatrom i Abraševićem, koji ima svoj studio u svojoj kući. Snimili smo prvo audio izdanje naše knjige našeg nagrađivanog pisca Bratislava Milanovića, roman Povratak. To izdanje smo za početak poklonili Udruženju slepih i slabovidih lica, smatrajući da je kultura mora da bude dostupna svima. Od ove godine se okrećemo i ka audio izdanjima naših izdanja, počevši od 2019. kada je ovoj kući aktivno krenula izdavačka delatnost. Osnivač Ustanove kulture Koraci je grad Kragujevac. Prošle godine otvorena je i knjižara u centru ovog grada, sve u cilju poboljšanja saradnje sa drugim ustanovama i izdavačima. Na salonu knjige i grafike u Pirotu je 20 izdavača.